أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Naš poslanik Hazret Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada je dolazio, on završio naša religija i kroz njega Allah ispunio svoje blagodat i časni Kur'an bio završeno i šerijet bilo završeno. I od njegov dolazak do kraja svijeta ovo vrijeme sada njega pripada. Ovo je ljepota za Islam da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam najavio da Allah će poslati svakog doba među muslimanima nekoga i on dao ime Muđaddad koji bi obnovili njihova religija. I na ovo doba kada muslimani bi imali više probleme i onda je poslanik sallallahu alaihi wasallam najavio da će pojaviti običani Mesija Imam Mahdi među muslimanima i njegov zadatak je da se spoji ovo svijet sa gospodarom. Pošto ljudi su već zaboravili Boga i čak među muslimanima se širilo ovo vjerovanje da Allah više ne priča sa ljudima, ne šalje objava, kao da taj gospodar koji je prije poslao objava svakog doba i sada se čutio kao sada više njegovo taj atribut nije u funkciji. I zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio da će pojaviti među muslimanima običani Mesija Imam Mahdi i rekao kada on pojavi, on će se oženiti i imat će djece. I također jedna stara knjiga Talmud, ova knjiga se nalazi kod Židova i tamo ima predskazanje i običani Mesija kada završi svoj zadatak, svoj misao, onda na njegovo mjesto će sjesti njegov sin i on će voditi dalje njegov zadatak. Hazret Mirza Ghulam Ahmad a.s. bio rođen u 1835. godine u Indiji i dok bio mlad počeo više da uči časni Kur'an i počeo da služi Islam, počeo da brani Islam od napada od svije strane i tada nemuslimani su tražili od njega, ako Islam je istinita religija, mi želimo da vidimo neki dokaz, neki znak da Islam je živa religija. I onda Hazret Mirza Ghulam Ahmad a.s. posebno otišao i molio na jednom mjestu koje se zove Hušijarpor i odvojio sebe kao bi ova praksa pobožni ljudi kada imaju neka posebna potreba, oni su odvojili od svijet
i potrošili dan i noć samo u molitvama da obožavaju Boga. I tako je on to napravio. I poslije, kada je on bio blizu da završi ovo određeni dan, onda je on dobio taj objava. Allah njega poslao poruka da ćeš dobiti jedan sin i taj sin će imati više atributa, on će služiti islam, njegov ime će stići do kraja svijeta i on će biti veliki ličnost. I onda on odmah napravio neka reklama i ta je reklama se bila štampana na zelenim listima i zvao Sabaz ištihar, znači zelena reklama. I taj bio preskazanje, on to napravio u 20. februar 1886. godine i ovo bio najava za svih ljudi da je ovo će biti dokaz da Islam je istinska religija. Obično svi ljudi se oženi, većina ljudi imaju djece, neki nemaju, ali kada ovako čovjek tvrdi da je dobio objava, onda da on će imati sin. Svaki čovjek nije siguran da će dobiti djece i onda dalje nije siguran da će biti muško ili žensko. Ali on to dobio, taj vijest, i onda on rekao, ovo je sada Božja riječ, ovo je preskazanje, ovo svakako će ispuniti. I tako u 12. januar 1889. godine kod njega se rodio sin koja se bio nazvan Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad i kasnije on bio drugi halifa za običajni Mesija al-Islam. I tako ovo je mi u naš džemat mi slavimo 20. februar da naši ljudi znaju da je Allah kako je obećao i Allah pokazao svoju moć i Allah obavijestio Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam od nevidljivo i Allah prihvatio njegove dove, njegove molitve i ovo je dokaz pošto to se dešava u naše doba prije 130 godine. I to se pokazuje za nas da je naš Bog je živ Bog. On dalje sluša molitve i on dalje pošalje svoje objava. Samo treba da mi budemo sigurni u tome i krenemo na taj put. To se pokazuje kroz ovo preskazanje da Allah je moćan, on ima veličanstvenost i on pokazao svoju moć kroz prihvatanje dove od svog roba. I druga stvar, kako je Allah obećao, tako se dešava. Mi vidimo, ponekad se dešava, otac je lekar i profesor, ali sin je opšte kao nepismen, ali nije toliko pametan koliko bude otac. Ali na ovo slučaj, kada mi vidimo na svjetske strane, nama bude jasnije da Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, on uopšte nije završio neki fakultet, neka škola, ali kada vidimo njegov dijela, njegov rad, onda on postigao stotina ali hiljada puta više nivo njegov neki profesor ali neki veliki mudar čovjek. I to se pokazuje da je Allah njega odgajao, on sve stvari on naučio od Allah. Nije završio ovo 10 razred u školu. Ali kako je Allah obećao,
da on će biti mudar, on će biti puno šta se tiče znanje, on će biti na vrh i njegov imidž stići do kraja svijeta. I onda dok imao 17 godina počeo da drži govor. Danas sam otvorio jedna njegov knjiga i on pričao za Božji ljubav. I vidite jedan dječak, jedan mladić koji ima samo 17 godina, on kaže da Allah stvorio nas samo radi svoj ljubav. Nema neki drugi svrh. Allah nije stvorio nas da stavi na neki teret ili da budemo neki ispitivanje ili da imamo neki problem, nego Allah stvorio nas za svoju ljubav. I to je veliki stvar. I onda dalje je nama dao sloboda. Ko želi da traži Božju ljubav, Allah otvori vrate za njega. Ali ako neko napusti njegov prag, ide dalje od njega, onda on sam kriv. I 17 godina ima i drži govor za neki visoko nivo. Do dan danas, ako slušamo govor od neki hođe, neko kaže Allah stvorio nas radi ispit, on hoće da zna da li ti ideš na ispravan put ili neispravan put, ali on kaže Allah stvorio radi svoj ljubav. I poslije on počeo da unutra džemata da treba da ima neka novine, tašizul azhan za omladine, i on počeo da piše nekoliko članak za taj novine, za taj magazin. I u 1908. godine, kada je običajni Mesija al-Islam preselio, on tada imao samo 19 godina. Ali pošto on bio siguran da Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam dolazi od Boga. I onda on napravio jedan obećanje sa sobom i rekao, ja sam se obećao, ako cijeli svijet njega napusti, ja ću držiti taj njegov poruka i ja ću otići u svijetu i ja ću širiti njegov poruku. I onda cijeli život on to drži, taj obećanje. I tada džemat odabirao Hazrat Maulvi Nuruddin kao prvi halifa i on preselio 1914. godine i onda jedan dio unutra džemata koji su bili u funkciji, neki učeni ljudi, oni su napustili džemat. Ali on tada postao halifa, imao samo 25 godine i džemat nije imao nikakva sredstava i čak ovi ljudi koji su napustili džemat, oni su voljeli da ne bude hilafat, nego taj udruženje kao taj kancelarija, kao društvo, da taj društvo vodi džemat. Jer pošto to je bio potpuno protiv savjeta od običajnih Mesija al-Islam i praksa i predskazanje od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i zato većina dio džemata odbijao takve mišljenje i ovi ljudi su napustili Kadijan, otišli su Lahor i oni su zvali kao Lahori Ahmadi. Oni su samo vjerovali Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam kao muđaddad ili kao običajni Mesija, nisu vjerovali kao Božji poslanik i taj džemat kome mi pripadamo, mi vjerujemo prema predskazanjima, njegov statut je kao Božji poslanik, ali bez neki zakon ili bez neki novi šerijat. I onda ovi ljudi koji su napustili džemat, oni su rekli, mi smo ostavili na kase samo par pfeniga, a sada vidjet ćemo kako ide ovo džemat dalje. Imali su ponos za svoje znanje, za ovo što su napravili. Ali poslije smo vidjeli za kratko vrijeme on
podigao nivo za džemat i nije mislio samo za Kadijan ili za Indija, nego odmah počeo da misli za cijeli svijet. U 1920. godine džemat kupio zemljište u Engleskoj i on planirao da tamo treba da gradimo ovo prva džamija. I džemat tada gradila džamija u Engleskoj i onda poslao misionari u Afrika, u Mauritius, u razno mjesto i rekao da treba da se prevodimo časni Kuran, to je džemat počeo. Ja sam prije isto jednom pričao, na primjer, ako uzimate bilo jedan malo selo u Makedoniji ili u Bosna ili bilo u svijetu i taj selo i taj mali grad možda ima više sredstava koliko sredstava džemat imao tada u Kadijan, ali u Indiji uopšte ako uzimamo. Ali to se pokazuje njegov nivo. Jednom pročitao jedan hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da on kao bio preskazanje, a pred sudnji dan jedan crnac, znači čovjek iz Afrike, on će srušiti Hana Kaba, Božja kuća Kaba. I on kada vidio, i on to zna preskazanje, kada bude preskazanje to nosi neki vijest. I to se može da promijeni prema potrebe. Na primjer, Hazret Yunus a.s. preskazao da je njegov narod će dobiti kazna. Ali oni su kajali, tražili su oprost, Allah oprostio. I halifa odlučio, ako ima preskazanje, da srnac, kada se kaže, na primjer, preskazanje srnac, jedna osoba, ovo je simbol za svoje nacije. I onda on rekao, zašto da mi ne učinimo prije nego da oni imaju namjera da napadaju Kaba, da mi napravimo oni muslimani. I tako poslao u 1919. godine, 20. godine, misionari su otišli u Afrika i sada tamo imamo nekoliko miliona Ahmadi u samo jedan država. I tada u Indija i bilo gdje u svijetu muslimani, gdje god oni su imali problemi, halifa Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, on ni vodio, on ni dao uputstvo. Na primjer, kada Izrael bila stvorena i onda on tada drži govori i stampao jedna brošura i poslao muslimanima i rekao, ne smijete da prodate svoje zemljište kod Židova. I rekao, ako drugi ovi nemuslimani stoji da imaju jedan stav, onda zašto svi muslimani, sve islamske države nema mogućnost da oni imaju svoj stav, znači zajednički stav. I Božji čovjek, on prenesi poruku. Božji čovjek kada dolazi, on nema nikakvu moć. On bude sam. Ali većina svijet bude protiv njega. Ali on nema nikakva potpor. I kada mi vidimo obična zakon u svijetu, ako jedna je slaba sila i jedna je jaka sila, ako bude sukob, onda slaba sila završi, slaba sila zgubi. Ali ovi ljudi koji dolazi od Boga, kad god oni nešto planiraju, onda Allah pomaže njih. I onda postepeno ovi jači, oni spadaju. I oni koji su slabi, oni postepeno oni podignu. Mi vidimo
začasni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kako muslimani su počeli, oni su bili slabi. Nevjernici, oni su bili jači. Ali onda prođe vrijeme, jedna godina, druga godina, onda malo po malo ova slaba sila nadvlada nad onima koji su bili jači prije. Ali to, ovo stvar ne se vidi kao očigledno zakon. Na primjer, ako sada uzimamo Makedoniju, Bog ne da, na primjer, ako počne rat sa nekih država, šta će biti? Ali neka druga država, mi smo vidjeli u Irak i Amerika je napadao i onda šta je bilo? Ali ovo Božje poslanici, Božje ljudi kada dolazi, oni imaju podrška od Božje podrška. I tako Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, on cijeli život služio islam. Napisao više od 200 knjige, a skoro mi smo pročitali kao dars jedan njegov govor koji on držio za lajna za žene. I vi vidite koliko imao on širok znanje. Inšallah, kasnije prevodit ćemo još neki njegovi govori, onda vidjet ćete koliko on ima visoko nivo, on ima znanje, šta se tiče ovo svijeta, šta se tiče istorija, šta se tiče nauka, sve vrste znanje on ima. Napisao tafsir, objašnjenje za časni Kur'an, više od 10.000 strana. I njegovi objašnjenje su takvi koji povećaju čast za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji su povećaju čast za časni Kur'an. I tako kada mi slušamo njegov ovo govori, pročitamo njegove knjige, onda vidimo koliko on imao jako vjerovanje i znanje i veliki bio vođa na ovo doba. Ali žalosno, muslimanski svijet kada nisu prihvatili, onda mi vidimo sada posljedice u tome. I sada kao član džemat mi smo dužni da mi povećamo svoje vjerovanje, mi smo dužni da pokušavamo da budemo više i bolje vjernici, mi smo dužni da odstranimo svoje teret kada se kaže to znači neki grije, neki očigledni grije, neki kada ne pazimo za neke stvari i to sve stvari treba da mi odstranimo. Naprimjer, ako jedan čovjek prije vodio svoj život sa grijehom, ali danas ako Allah njega uputio, on traži oprost i možda je Allah primio njegovo kajanje, on se tražio toba, Allah prihvatio. I sada drugi ne smiju da uvijek misli i pričaju ili spominaju da je on bio takav, on bio onakav, Allah njega uputio. I valjda je Allah prostio njega. I on je sada čist, kao bijela odjeća, bez neka tačka. To Allah ima moć. Ali ponekad ovi ljudi koji čini ibadat, obožavaju, oni misli mi smo čisti, mi ne grešimo i onda čovjek ko misli da ja ne grešim, on ne traži oprost, on ne traži da Bog ne ga oprosti. I onda polako to postane kao jedna vrsta oholost. I svaka stvar ima oholost. Za obožavanje isto postoji oholost. I jedan vjernik, on uopšte ne smije da ima oholost zbog svoj namaz, za svog ovo platanje čanda i za svoje dobro djela. Pošto šetan i iblis bio ohol i zbog oholost Allah ne ga je stirao. I zato oni koji radi dobro djela, oni treba
da budu primjer za ostali. I svaki od nas treba da redovno tražimo Božji oprost i ne smijemo da se mrzimo nekoga koga Allah zna, koji je na visoko nivo, koji je na nisko nivo. I Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad kroz svog dijela on pokazao da Bog sluša molitve, da Bog podari znanje i mi smo dio njegove zajednice i sada njegove knjige džemat već prevodio neke knjige na engleskom. Mi imamo jedna njegova knjiga, na primjer Zikr Elahi, i još imamo njegove možda 2 ili 3 knjige na makedonskom, na bosanskom ima malo više i to treba da pročitate. I vidite da jedan čovjek koji opšte nije završio neka škola, neki fakultet, koliko Allah njega podario duhovno znanje. I tako Allah može da nama podari ovo vrsta znanja. Ali mi treba da očvrstimo svoje korake na ovaj put. I mi idemo dalje i dalje. Čovjek ne može da stoji u jednom mjestu. Čovjek napreduje, ali pada. I zato mi treba da vidimo svoje stanje i onda treba da povećamo svoje ovo korake, da podignemo svoje stanje, što se tiče ovo naše dove, naše obožavanje, naš odnos. Kao sam u početak rekao, običani Mesija alejhi selam rekao, ja sam došao da stvaramo odnos. Ovo jaz koji je postao među Boga i među stvorenje, da otklonim. I on bio živ primjer. Da Allah, naš gospodar, je živ Bog. On sluša molitve kao prije. I da pokušavamo da imamo živi odnos sa gospodarom. I drugo, da imamo simpatija, da imamo dobra namjera za ostali ljudi. Bez obzira da li je neki Ahmadi ili musliman ili krišćan ili bilo koja religija. Sa svima mi smo dužni da pazimo, da služimo, da pomognemo koliko mi možemo. I onda mi ćemo biti među ovi odabrani ljudi. Život svakako prolazi. Na primjer, ako hoćemo da podignemo, onda treba da tružimo. Da bez trud ne možemo da uspijemo. Ako čovjek hoće da stigne do vrh, on mora da trudi. Ali ako hoće da nema veze, ovako je u redu, sutra ću obavljati namaz, danas sam gladan, ne mogu da postim danas, to će prođe, život svakako prođe. Može da čovjek cijeli dan leži na krevet, ali može da ostane, da podigne sebe, da radi nešto, život svakako prođe. Ali oni koji završi svoj život kao lagano, bez neki trud, bez neki uspjeha, onda na ovo svijet mi gledamo, nema neka nagrada. Ovdje, ako neko hoće da postigne do visoko nivo, on mora da završi neki fakultet, mora da trudi dan i noć, uči, studira, trči tamo vamo i onda na kraju on postigne za neko nivo. I ovo ljudi radi za taj život koji je prolazan život. I isto tako ovo stvari za religija mi treba da znamo da za religija isto postoji taj Božji zakon. Među ljudima ima neki poslanik, među ljudima ima neki sidi, među ljudima ima neki šehid
među ljudima ima neki sale, dobri ljudi. I svaki imaju svoje stepene, svaki imaju svoj nivo. I svi će biti nagrađeni prema nivo. Isto u džennet. Svi ljudi neće biti na isti nivo. Neki će biti na visoko nivo, neki će biti još niže, neki će biti još niže, neki će biti još niže. I onda, gdje bi bio bolje za nas? Da li želimo da družimo sa poslanicima? Hoćemo da družimo sa sidikima, kao Hazret Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kao Hazret Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kao običajni Mesija alejhisselam i kao njegovi halife. Ili hoćemo da družimo sa obični ljudi? U svijetu vidite, ako jedan čovjek ima prilike da se ruča sa predsjednika ili sa premijer, onda on njemu bude kao neki ponos, on se slika, šali svojim prijateljima, pokazuje, vidite, ja sam se družio sa ovim i sa ovim. Ali to je društvo, danas možda ima, sutra taj predsjednik nema. Ali ako želimo da družimo sa poslanicima, to je put je otvoren. Allah kaže u časni Kur'an, onaj koja se pokorava Allah i ovaj poslanik, on može da bude među poslanicima, među sidikima, među šehidima, među dobrim ljudima. Ali ako želimo da družimo sa njih, onda moramo da prihvatimo taj put na koji put oni su otišli. Šta je taj put? Taj put da se žrtvovamo radi Boga, da se obožavamo Boga. Kada ostali spavaju, mi probudimo. Kada ostali ne obavljaju namaz, kada ostali ne padaju na sađda, mi ostanemo. Mi padamo. Mi ne treba da gledamo drugi ljudi. Da postoji muslimani, da oni ne obožavaju i da mi nećemo obožavati. Onda mi smo isti. I zato Allah je milostiv. Allah kaže, ja sam obavezao za sebe milost. Znači, on neće nas kazniti. Ako smo grešili, koliko, na primjer, ako je jedan čovjek, on živi 70 godina, 80 godina, i koliko bi on grešio? Toliko, možda. Ali ako odbimo taj mlade godine ili kada je star, kada nije mogao, onda možda da ostane 50-60 godina ako je on pravio grije. I onda šta mislite da je kazna će biti veća od njegov grije? Pošto Allah je milostiv, on kaže, ja sam obavezao milost. On nije obavezao sebe da je on će kazniti. On voli nas. On voli svakoga. Ali mi treba da napravimo sebe. I zato se kaže ovo za Jahannam, časni Kur'an kaže fa ummuhu havija. Jahannam je njihova kao majka. Majka nosi beba 9 mjeseca, onda se rodi. I poslije svaka duša će imati jedna nova vrsta rođenja. Poslije ovo kao Jahannam je jedno mjesto koje kao bolnica, tamo se liječi i kada se ozdravi, onda ide na druga soba, na drugi prostor, koji je džennet. Eli, oni koji su bili na džennet, oni će već stići negdje daleko mjesto. Neće biti na isto mjesto. Gdje, ako jedan čovjek koji je završio u Jahannam i on izađe iz Jahannam, Allah kaže, dobro, sada smo liječili, dobio on kazna koliko je služio, moj oprosti je jači, veći i ja njega oprostim i sada neka ide na drugo prostor u džennet. Ali u džennet, oni koji su bili džennetlije, oni će već biti negdje na visoko nivo. Neće biti na isto nivo. Onda vi vidite kako je onda, gdje bi bio bolje za nas. Da li da prvo družimo sa njih i onda u džennet, kao sam rekao, tako je Božje
Allah napravio i čovjek tamo će biti, uvijek će povećati njegov stepen. Ali oni koji su već na visoko nivo, oni će biti još visoki, onda ovi srednji idu još gore i tako. Možda to bude razdalina 1000 i 100.000 ili ne znam, 1.000.000 godina razlika od jedan stepen do druge stepen. I zato Allah je isti kao on bio prije 1400 godina, ali kao on bio prije 3000 godina ili 5000 godina. On je isti. Mi treba da otklonimo ovi zastori koji smo sami napravili, da mi smo pustili sebe na nivo, na dolnom mjestu. Mi treba da podignemo i ovi dani kada mi slavimo, mi treba da naučimo od toga da naša religija je živa religija. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaih salam, on uvijek pričao sa hođama i on rekao, vi pričate kao da naš Bog više ne obrati prema svojim robovima. Ako je tako, onda nema razlika među islam, među hrišćanstvo, među hindusa i bilo koja druga religija. Pošto oni svi kažu, više Bog ne priča, više Bog ne sluša. I naša religija nije samo bajke, da mi pričamo da Allah obratio prije toliko godina ili prije 100 godina, on prihvatio dove od običajnih Mesija alaih salam, ali on prihvatio dove Hazrat Mirza Bashir ad-Din Mahmud Ahmad, koji je drugi halifa, on priča dan danas. I naši halife, oni vodi nas da mi budemo među ovi odabrani ljudi koji kada prihvati, kada idu na taj put, onda oni budu čvrsti. I zato treba da se očvrstimo svoje koraki, da kada slavimo ovi dani, onda mi treba da vidimo da je ispravimo svoje situacije, prvo se vagamo sebe, da znamo gdje mi stojimo i onda treba da otklonimo svoje teret i idemo dalje. Neka Allah nas uputi da mi kao muslimani, da mi budemo takvi odabrani muslimani koji nisu muslimani po imenom, nego da postanemo takvi muslimani koji kada obavljaju namaz, da ni bude sigurno da oni gledaju Boga, ali ako nije stanje, taj nivo, onda nama bude siguran da Bog gleda nas, ali ako je to stanje, onda naš molitva će biti jača, naš molitva će biti još bolje i naš molitva će donesiti plodovi i ovo plodovi će biti bolje za nas i za naš narod, za naši sugrađani. Neka Allah nama uputi i da mi shvatimo taj stvarnost, da mi budemo među Božji odabrani koji na ovo doba su na taj nivo da imaju takva čvrsta, jaka vjerovanje u Boga, kao mi vjerujemo za ostali sve stvari, kao mi vjerujemo za sebe, da ja postojim, kao mi vjerujemo za ostali prijatelji koga mi vidimo da ta je stvarnost i neka takav treba bude vjerovanje nama za Boga, da Bog je stvarnost, on gleda nas i on voli nas i mi treba da služimo njegov ljubav i za taj treba da se trudimo. Neka Allah nama tako uputi i prihvati naš trud. I sada na kraju ja učimo dova i onda završavamo govor. Sada neka bude dova.
آمین.